Znanstvene studije nedavno su potvrdile nešto o torijskom platnu, nešto što su sveci već znali, o rani na ramenu. A Marija je međugorskim vidiocima, dok su još bili djeca, pokazala razloge zašto nebo poziva na pobožnost Isusovim ranama, osobito rani na ramenu. Kad se govori o Kristovim ranama, misli se na 5 rana nakon njegovog raspeća i smrti. Ponekad se spominju rane tijekom bičevanja, ali ozljeda ramena rijetko se spominje. Tradicionalno govorimo o 5 rana Isusa Krista. Rane koje je dobio na rukama i nogama, boku. U Korizmi, posebno na Veliki petak, štujemo raspelo spominjući se 5 svetih rana. A u Njemačkoj postoji pobožnost recitiranja 15 očenaša svaki dan tijekom godine u spomen na rane. I tako se u jednoj godini izgovara 5475 očenaša. Jer Isus je otkrio svetoj Getrudi da je za vrijeme muke zadobio 5466 rana. Unutar onih rana nalazi se rana na Isusovim ramenu. Ona se ističe iznad ostalih. I razvita je pobožnost prema Isusovoj rani na ramenu od nošenja križa. Donosimo vizije mistike koje to potvrđuju tu ranu, a u Međugorju objašnjenje. Sveti Bernard u ekstazi je pitao Isusa koja je bila njegova najveća patnja i rana na Kalvariji, a on je rekao: imao sam jednu na ramenu dok sam nosio svoj križ. Bila je ta rana bolnija od ostalih. Poštuj tu ranu svojom odanošću i daću ti milost koju tražiš kroz njezinu krepost i zaslugu. A što se tiče svih onih koji budu častili tu ranu, prostit ću im sve lake grijehe i neću se više sjećati njihovih smrtnih grijeha. Katarini Emerich Isus je rekao da je ta rana na ramenu bila strašna rana. Na susretu dvojice budućih svetaca Sveti Karol Vojvodila upitao je Padre Pija koja od njegovih stigmi rana najviše boli. Padre Pio je rekao: to je moja ozljeda ramena, za koju nikad nitko ne zna, nikad nije zaliječena niti liječena. Iako Biblija ne spominje ovu ranu, sveci nam govore da Isus neizmjerno patio. Odgovor se može pronaći u razgovoru koje je vidjelica Marija Pavlović Luneti vodila još dok su bili djeca. U razgovoru sa fra Livijom Hanzagom na Radio Mariji progovorila o tome da je kraljica mira pokazala Krista u svojoj muci. Otac Livio je rekao: u prvim godinama ukazanja, je li Gospod dopustila da se Isus vidi tijekom muke? Marija je rekla da, i to u teškim vremenima u vrijeme komunizma. Kad nismo znali hoćemo li sutradan biti živi. Jednog dana policija nas je odvela u njihov ured, a onda u duševnu bolnicu da nas prestraše. Rekli su nas da će nas tamo i ostaviti. Bili smo jako uplašeni. Mnogi ljudi su jednostavno jogostali i nestali, čak i u Međugorju, bojali smo se. Sjećam se dječaka koji je postao liječnik. Odvela ga je vojska, nije se vratio kući. Mislila sam da će i nas zadesiti ista sudbina. Mogli su nam samo oduzeti živote i nitko ne bi pitao zašto. Tog dana kad smo se vratili iz bolnice, ukazala se Bogorodica. Plakali smo joj i govorili joj: ne možemo više, premali smo, patnja je prevelika za nas. I tako nam je Gospa pokazala Isusa s trnovom krunom na glavi, s puno krvi na licu i s bičevima, tragovima bičeva. I tada je rekla: Isus je patio iz ljubavi prema vama, zar ga ne volite? Tad smo rekli: želimo pomoći Isusu nositi njegov križ i trpjeti za ovo jadno čovječanstvo koje treba Isusa jer je bez Boga, bez budućnosti. Molitva rani na ramenu Isusovom od Svetog Bernarda. O ljubljeni Isuse, krotki jaganče Božji, natoč tome što sam ja jadno i grešno stvorenje, obožavam i štujem ranu koju je prouzročila težina tvog križa, koja je, otvarajući tvoje tijelo, otkrila kosti tog svetog ramena,
I od koje je tvoja majka žalosna tako mnogo patila. Meni te, o predrag Isuse, žao. Srca te hvalim, slavim, zahvaljujem za ovu bolnu ranu. Nosio si jo za moje spasenje. Za patnje koje si pretrpio i koje su povećale ogromnu težinu tvoga križa, molim te s velikom poniznošću, smiluj se meni, jadnom grešnom stvorenju. Oprosti mi grijehe i povedi me u nebo putem križnog puta. Potom se izmoli 7 zromario i doda: Presveta majko, utisni moje srce rane Isusa Krista raspetoga. 300 dana oprosta. O preslatki Isuse, ne budi moj sudac, nego moj spasitelj.